Da li u islamu dozvoljena vještačka oplodnja? Postoji pet situacija kak u opcija u kojima nije dozvoljena vještačka oplodnja, ali nam je lakše spomenuti dvije opcije kada je dozvoljena vještačka oplodnja. Vještačka oplodnja je dozvoljena ako se radi o oplodnji, kako smo to mi već naveli, da se uzme muževa sperma i izvan materice izvrši oplodnja jajnom ćelijom njegove supruge. Znači, sperma muža, jajna ćelija ženi da se oplodi vanjskom oplodnjom i da se to nakon toga medicinskom metodom ubrizga u ženu. To je znači jedina stvar koja je dozvoljena. I druga stvar da se znači da nekada jednostavno dolazak spermi do jajnih ćelija je težak ili spriječen, pa medicinski da se uzme sperma od čovjeka i da se samo ubrizga, a da oplodnja sama se desi na prirodan način u maternici ženi. To su dvije opcije koje su dozvoljene. Sve mimo toga je zabranjeno da se uzme sperma treće osobe, je zabranjeno da se da treća osoba kao surogat majka nosi mužu i ženi dijete, isto je zabranjeno. Znači, samo što je dozvoljeno u islamu jeste da se desi oplodnja između čovjekovi muževi spermi i jajni ćelije njegove supruge i da ta ista njegova supruga nosi taj plod. Znači, makar se desila oplodnja znači in vanjska ili to bila potpomaganje unutarnje oplodnje.